Ako ste nekada dobili opekotine na plus 40 stepeni tokom leta, svesni ste jačine toplote sunca. Što toplije, pak više prija solarnim panelima i bolje je za one koji ih imaju. Komunalac je prvo pirotsko javno preduzeće sa sopstvenom solarnom elektranom. Instalirana je na krovu upravne zgrade. Proizvodnju i potrošnju struje prate iz minuta u minut. Ovako je, na primjer, bilo stanje oko podneva 23. marta. Mi trošimo 6,33, dajemo u sistem elektroenergetski 8,34. Od noćas, dakle to je presek 24.00, smo proizveli 48,8, potrošili 44,4, znači 4 kW smo već u višku. Višak ide u energetski sistem i smanjuje račune. Tako funkcioniše model kupac-proizvođač. Godišnje očekuju. Naša potrošnja je negde oko 80-90 hiljada. Mi ćemo, verovatno zavisno od vremena, vidjet ćemo praviti negde oko 50-60 hiljada. Ali je pomak veliki, ja sam stvarno zadovoljan i to savjetujem svima. Ima tu još nekih malih stvari koje trebaju da se podese, ostaju vam svi oni troškovi, aktivna snaga ili šta je već, dovoljno sam ti struje, ostaju neki troškovi. Zbog toga su još značajnije subvencije u ovoj oblasti. Postrojenje na krovu komunalca primjer je za ulaganje u ovakve elektrane i unapređenje takvih projekata u drugim preduzećima. Planovi za ovu godinu da se na objektima i regionalne deponije i na objektu vodovode i kanalizacije izgrade elektrane. Imamo i već postojuću elektranu koja je onako malo nije u fokusu, ali već koja postoji nekih 10 godina na tehničkoj školi koja je snage 5 kW, za koju opet imamo neka razmišljenja da je unapredimo, povećamo snagu i možda stavimo neki novi status. 22. februara zvanično krenula sa radom i elektrana na našoj ekonomskoj školi koja snaga je 15 kW. Ta elektrana je dobijena kroz donaciju i predstavlja jedan ogledan primjer na nivou cele Srbije. Tu je učestvalo i Ministarstvo energetike. Primer za Srbiju, ali i Evropu, je i projekat Solarna Stara koji je grad realizovao sa zadrugom Elektropionir, kaže Ivković. Novac je prikupljen donacijama. Postrojenja će biti instalirana na zgradama mesnih zajednica u Temskoj i Dojkincima. Početak instalacije Ivković očekuje početkom maja. Ovih dana počinje i instalacija prvih 15 elektrana na krovovima kuća u Pirotu uz subvencije grada i države. Njihova ukupna snaga biće između 70 i 80. U registru kupaca proizvođača Elektroprivrede Srbije na kraju marta ove godine su 4 domaćinstva sa teritorije Pirota čija su postrojenja snage između 8 i 11 kWh, ali i 4 firme ili ustanove. Ukupno kupaca proizvođača u Srbiji, domaćinstava i drugih je 1109, među njima je samo jedna stambena zajednica i to iz Pančeva. Građani ovakvim načinom proizvodnje struje postaju energetski nezavisniji, doprinose sigurnosti sistema sa aspekta proizvodnje. Sa tehničkog aspekta tu se otvore neka nova pitanja balansiranja sistema, ali to je već pitanje koje rešava država i koje evo sad imamo i naznake kroz nacrt izmene zakona o obnovljivim izvorima energije, da država je prepoznala taj problem i sada kreće u predlog rešavanja. Kakav je taj predlog trenutno što se tiče zašto? Što se tiče ono što nas kao lokalni građane dotiče, što je vrlo interesantno, da maksimalna snaga koju može da ima ta elektrana bude 6,9 kW. Govorimo o elektranama na krovovima domaćinstava. Da, to su u statusu kupac-proizvođač. Do sada, kažem, postojala mogućnost i većih snaga. Međutim, onda se javljao taj problem balansiranja te energije, tako da država, mislim, ovim predlogom našla neko optimalno rešenje. U Pirotu se iz godine u godinu povećavaju sredstva u Fondu za energetsku efikasnost.